Slušaoci Dodika su odmah napali iz opozicije. To je afera nad aferama u svakoj državi. Praćenje, snimanje legalno, odnosno ilegalno. PDP je bio najglasniji i vrlo direktan. Branislav Borenović, krivična prijava protiv Dodika. Ivanić, citiramo još jednom, ovo je najteže moguće krivično djelo. Uživo s nama, predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Dobro večer, gospodin Borenović. Dobro večer, pozdravljam vas i pozdrav iz Banja Luke. U glavu Dodika, odmah. U svakoj normalnoj državi ovo bi bio kraj političke karijere, definitivno. Obzirom da mi nismo još normalna država i normalna zemlja, očigledno ćemo morati sačekati i ići sa svim pravnim i svakim drugim instrumentima da konačno pokažemo da ljudi koji radi ovakve šokantne i skandalozne stvari se ne mogu više poigravati i življavati nad ljudima i građanima i narodima u ovoj zemlji. Vi dobro znate da smo odmah sutradan ujutru pripremili ozbiljnu krivičnu prijavu i uputili je tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Obzirom da se radi o krivičnom dijelu po članu 147a krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, neovlašteno prisluškivanje, zvučno ili optičko snimanje za koje je predviđena zatvorska kazna od 6 mjeseci do 5 godina. Radi se ovdje o javnom priznanju člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Milorada Dodika, da prisluškuje parlamentarce u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, poslanike u Narodnoj skupštini Republike Srpske i druge opozicione lidere i predstavnike opozicije, što je jedno skandalozno, šokantno kršenje krivičnog zakona, krivično djelo koje bi, ponavljam, u svakoj zemlji bilo sankcionisano odmah, jer je čovjek priznao krivično djelo i mi smo bili iznenađeni takvom vrstom priznanja, očekivali smo da se to vjerovatno radilo, nismo imali nikakve, da kažem, konkretne dokaze osim navoda, ali takvo priznanje pokazuje da je to rađeno i da se u tom slučaju trebalo odmah raditi pod takvoj krivičnim navodima i čudi nas što tužilaštvo Bosne i Hercegovine odmah isto veče privelo Dodika, saslušalo ga, uzelo adekvatne izjave i pokrenulo i podiglo optužnicu prema sudu Bosne i Hercegovine za ovo krivično djelo koje je potpuno, potpuno jasno, koje pokazuje da taj čovjek nema skrupula, da ne preza ni od čega i da na određeni način želi da pokaže svoju moć i svoju silu koja je izašla iz njega, iako vjerovatno to nije želio u tom momentu. Da je bila neka druga namjera, vjerovatno bi isto veće oni negirali, nego su sačekali sutradan i kada su vidjeli da se ovdje radi o nečemu što je vrlo, vrlo ozbiljno, u strahu su velike oči i uši, brže bolje su požurili da kažu kako to, eto, on se... Ali to što je Dodik dan nakon toga rekao, ma nisam ozbiljno mislio, to što ga je Lukač prao i to što ga je državni ministar sigurnosti Radončić okvalifikovao kao šalio se, to vas ne ometa? To je šokantno, to je za mene, vjerujte, to je za mene šokantno da se ovdje radi o jednoj očigledno političkoj hobotnici koja čuva jedne druge, čuvaju. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine nakon javnog priznanja člana predsjedništva da prisluškuje parlamentarce, poslanike, ljude iz opozicije, javne ličnosti, a samim tim i građane, kaže pa nadam se da se šalio. I šalje na taj način poruku i direktno vrši pritisak na pravosuđe Bosne i Hercegovine da je to šala. Mislim da je to isto tako jedna vrsta ozbiljne primjedbe na rad ministra bezbjednosti i pokazuje da jedni druge pokušavaju zaštititi u ovim nelegalnim krivičnim radnjama. Očigledno tu se radi o strahu više njih da kada jedan političar, takav političar, retrogradan, neevropski, antievropski, anticivilizacijski, antidemokratski, antinarodni, padne i vjerovatno povlači sa sobom i čitavu tu spiralu drugih ljudi koji očigledno uživaju u tom sistemu i ambijentu koji su napravili, u kojem se očigledno dobro snalaze, i to su potpuno dva vrijednostna sistema. Mi živimo u dva odvojena vrijednostna sistema. U jednom gdje se nalaze oni koji mogu da rade šta hoće, primitivno, bahato se ponašaju, gdje vlada korupcija, nepotizam, gdje rade šta god hoće, gdje prisluškuju svoje političke suparnike, i druga grupacija ljudi koje pripadamo i mi, kao i većina građana ove zemlje, u kojoj hoćemo red, u kojoj hoćemo da se zna da je zakon jednako vrijedi za sve, u kojoj hoćemo evropske vrijednosti, hoćemo punu vladavinu prava,
hoćemo evropske šanse, civilizacijske šanse za rad i napredak, koje hoćemo normalan život, normalne plate, normalne penzije u kojoj građani ne mogu da žive u strahu, koji nema tih elita koje su oslobođene bilo kakve odgovornosti za ono što radi. Da li vam govori nešto to što o ovom priznanju Dodikovom ne govore ništa Izetbegović i Čović? Pa ja vam vrlo jednostavno govorim. Radi se o političkoj eliti koja glumi sukobe, koja glumi svađe, koja vješto pravi tenzije. U suštini, oni se prirodno odlično slažu. Oni su odlična kombinacija. Oni vode ovu zemlju, kada uzmemo na prethodnih 25 ili 26 godina, vode 90% vremena. I oni su najodgovorniji za stanje u kojem se danas nalazimo u ovoj jednoj prokletoj bari, u ovom talogu u kojem je sve moguće. I zato jedni druge štite. I zato doziraju tu vrstu tenzije. Pa onda, znate, puste izbor delegata u Domu naroda, pa puste izbor kolegijuma predsjedavajuća oba parlamentarna doma, pa puste predsjedavanje parlamentarnih komisija, pa onda blokiraju, znate, godinu dana, pa onda opet puste izbor savjeta ministara, izglasaju program reformi, pa onda se dogovore oko izbora direktora, ali nekih 6-7, pa onda opet drže tenziju nekoliko mjeseci, pa će se opet dogovoriti oko nekoliko podjela plijena i to je već viđena matrica. A zemlja stoji, narod odlazi, situacija, imam osjećaj da je situacija lošija nego prije nekoliko godina. Pa pogledajte, sve što je izopačeno u normalnom svijetu, ovdje postaje pravilo. Ovdje postaje normalno takvo ponašanje koje je za svaku osudu, koje je za kaznu, za zatvor, za sankciju u uređenim društvima. Ovdje se to toleriše i ovdje se to potpuno pokušava opravdavati od vladajuće elita da ministar može da krši zakon tokom pandemije, da zamjenik ministra može da urliče na komšije i provocira i tokom vaskršnjih praznika, da se imenuje ministar koji je ponavljao četvrti razred u srednjoj školi, koji apsolutno nema nikakvih saznanja, koji čini neku vrstu reprezentacije koja je ispod svakog prosjeka, da se može prisluškivati opozicija, da se može kupovati pokretna bolnica koja je sve samo nije pokretna bolnica, nego se radi o nekom najobičnijem šatoru, da se mogu kupovati respiratore pod sumnjivim okolnostima, da turističke organizacije mogu da nabavljaju maske i zaštitnu opremu za zdravstvene ustanove, da se može kupovati garaža od 35 miliona konvertibilnih maraka, pa možete znam, ja više ne znam koliko ima stotina primjera razno raznih afera koji ovu zemlju toliko opterećuju da se pitamo uopšte gdje je granica, gdje je kraj, kako mi može to stati sve i pasti na pamet. Odavno se govori, neko čak i ne krije, da postoje privatne, tajne obavještajne službe, partijske, nacionalne, Banja Luka, Mostar, Sarajevo. A govori se i o tome da svaka partija na vlasti ima svoje ljude u obavještajnoj i sigurnosnoj službi u Bosni i Hercegovini. Dakle, taj sistem je i privatni i privatiziran, imaju svoje tajne agente i svoje dojave, idu te priče dotle da šef obavještajne službe nosi lično SMS prepiske pojedincima u svojoj stranci i to lista i tako dalje. U kojem svijetu mi živimo? Šta je ovo? Kažu da je to tako, očigledno jeste. Jer ovo priznanje Dodikovo, koje je u tom naletu njegove histeričnih napada, je sve samo nije neistina. To je potpuno tačno. On je rekao ono što je zaista, zaista stoji i očigledno da pojedine strukture žive u takvom udbaškom mehanizmu djelovanja gdje svako ima neke svoje strukture i radi nešto što je potpuno nezakonito, nelegalno. Pazite, za mene kažu ljudi ti nemaš bezbjedonosnu kulturu, sam hodaš, sam se voziš, sam voziš biciklo, sam trčiš, nemaš oko sebe nekoga. Ja nemam tu bezbjedonosnu kulturu zato što nisam iz tog miljeja. I zato što se osjećam slobodno u ovoj zemlji, ne želim da se osjećam zatvoreno, ne želim da se osjećam neslobodno i nikad nisam želio da imam bilo kakvih dodira sa nekim strukturama koje trebaju da institucionalno rade svoj posao, a ne da budu u privatnoj službi bilo kojih političkih elita ili političkih lidera. Ja mislim da je to katastrofa za ovu zemlju. I zato ja to ne mogu da razumijem. I zato
to je još jedan dokaz koliko smo mi podijeljeno društvo, koliko smo mi podijeljeni politički, koliko smo mi podijeljeni vrijednostno, koliko smo mi podijeljeni bezbjedonosno. Jer za mene je nepojmljivo da treba da tražim od nekog svog ili ne znam ja da imam neku instalisanu ekipu koja treba da prisluškuje političkog suparnika i da živim u tom nekom polusvijetu, u tom nekom paranoičnom ambijentu, to je za mene katastrofa. I zato možda ne pripadam tome naravno i možda ta bezbjedonosna nekultura je nešto što je problem za ovo društvo. Ali ja želim da ovo društvo bude oslobođeno takvih pojava. Nama treba društvo u kojem svako radi svoj posao u skladu sa zakonima, ustavima ove zemlje, u kojoj možete podnijeti krivičnu prijavu za nešto što je nezakonito urađeno, za koje će djelo svako odgovarati, bez obzira da li se zove Senat, Branislav ili Milorad. I zato treba da imamo očišćeno, slobodno, efikasno pravosuđe koje nije opterećeno bilo kakvim političkim pritiscima i koje očigledno mora da da odgovor na mnoga pitanja koja su se toliko nagomilala i tu imamo ulogu svi i mediji i političke strukture koje ne žele da žive u ovakvom političkom ambijentu. Vjerovatno i predstavnici određenih organizacija koje se bave zaštitom ljudskih prava i uspostavljanjem vladavine prava u demokratskim zemljama, posebno građani koji trebaju stalno insistirati da se uspostavi red, da se zna ko šta radi u ovoj zemlji i ko treba da odgovara ako je nešto skrivio, a očigledno ovdje ima mnogo njih i to na samom vrhu političke elita koji trebaju odgovarati i podnijeti krivicu, teret krivice za sve ovo što radi. Poslali smo pismo sa nekoliko pitanja međunarodnim organizacijama i nadležnim državnim institucijama, odborima za sigurnost i tako dalje. I pitali smo i to što jesmo dali i znaju, imaju saznanja da prisluškuju i novinare. Nismo napisali i to možda glavno potpitanje, da li imaju saznanja, da prate, dakle fizički i na bilo koji drugi način, prate novinare, prate medije, da li ulaze u, trebalo bi zaštićene poslovne podatke, detalje, financijske medija u Bosni i Hercegovini. A nismo pitali jer znamo da to rade. Kako je to moguće da, pored tolikih odbora, pored sistema koji mi imamo, ipak se to dešava? Ipak to rade? Nakon ovog priznanja Dodikovog da se prisluškuju opozicioni poslanici, vjerujte, prisluškujete se onda i vi, pratite se. Posebno oni koji hrabro govore i bave se istraživačkim radom, koji snagom argumenata žele da ne samo da kritikuju, nego da govore o anomalijama društvu koje treba popraviti. I to radi, većina nas to radi iz dobre vjere, iz dobre namjere. Jer ako nešto nije dobro, ako je nešto loše, ako je nešto devastirano, naša je obaveza. Na kraju to je naša ustavna obaveza da reagujemo i da kažemo da to stvari treba popraviti i da na neki način upremo prstom tamo gdje je problem u ovoj zemlji. Nakon ovoga očigledno je da je ova zemlja pod kontrolom političkih moćnika, da se prisluškuju ne samo opozicioni predstavnici u Republici Srpskoj, ja mislim da se to dešava i u jednom širem krugu i to je jedna ogromna opasnost koja se mora podhitno zaustaviti jednim promptnim, urgentnim reagovanjem. Ja ću sljedeće sedmice zatražiti odmah da vidim šta je tužilaštvo, da li je zaprimilo krivičnu prijavu koju sam jučer poslao preporučeno iz Banja Luke i šta će po tom pitanju uraditi. To nije pritisak, nego to je moj zahtjev kao čovjeka koji je optužen, to jest koji je prozvan od strane člana predsjedništva da se nalazi pod neovlaštenim prisluškivanjem kao i ostale kolege koje se nalaze u opoziciji. Ja mislim da je ovo krajnje vrijeme da pravosudne institucije, da tužilaštvo konačno uradi nešto što je jedino korisno ovu zemlju, da se ovaj slučaj ispita do kraja, da se privede tužilaštvu osoba koja je javno priznala da prisluškuje neovlaštene opozicione poslanike putem i to preko svog ministra unutrašnjih poslova i Dodik i Lukač i da se podigne jedna optužnica koja će ići prema sudu Bosne i Hercegovine za krivično djelo koje je jasno propisano u krivičnom zakonu, za koje je propisana zatvorska kazna od 6 mjeseci i 5 godina. I ona reakcija šaljiva pod navodnicima Dodika u stvari je njegov odgovor nakon što je ujutru vidio šta je uradio i to je u stvari odgovor na strah koji se kod njega pojavio, panični strah, da konačno je
se dešava nešto za šta će vrlo vjerovatno u svakom društvu odgovarati u narednom periodu, i to je nešto što mi moramo insistirati. Baš što se tiče i mene i mojih kolega iz opozicije, mi ćemo na tome snažno insistirati. To je ključno, ne smije se odustati, mora se na tome insistirati, pa ma ko, pa i tužilaštvo to, iako shvati kao pritisak, to je afera svugdje u svijetu, filmovi se prave o tome, vlade padaju, svi padaju zbog... Kraj, to je u ovakvim aferama, ne da vlade padaju, ne da ljudi podnose ostavke, ne da se smjenjuju, nego je ovo kraj političke karijere pojedinca koji ovo uradi. Zamislite da u nekoj od evropskih zemalja prvi čovjek te zemlje ovo kaže. Prisluškujemo lidere opozicionih partija ili protivničkih partija i znamo šta oni rade. Šta pričaju, šta planiraju, to je nevjerovatno. Pa zamislite Macrona, zamislite Angelu Merkel, zamislite Borisa Johnsona, zamislite sve jednog lidera iz neke uređene zemlje da tako nešto kaže. Da li bi dočekao jutro, a da ne bude pa i bliže, pa i bliže u Hrvatskoj, to ili u Crnoj Gori. Dobro, hajde u Srbiji malo Vučić radi što hoće. Ali, ovo mi je ključno oko novinara, to ljudi zaboravljaju. I u regionu se... Da? Reste. Novinari, Vasković, moram tako da kažem, više puta je slanjan, davno je sklonjan iz ove države, Bosnač nekoliko puta, još nekoliko, bolje, zaboravljene su, da ih ne pominjem, koji su kao novinari nastupali sa podacima, sklonjeni su, ne rade više svoj posao i tako dalje. I sad da tu imamo taj jedan nevjerovatan moment u kojem vi zaista morate da istrajete zbog svega ovoga. Za kraj ovo pitanje, Dodik danas kaže da je on za održavanje izbora u oktobru, odlučio po njegovim pravilima, ali najvjerovatnije da će izbori biti odloženi za 15. novembar. Zašto, kome to odgovara i koji je odgovor opozicije u čitavoj državi Bosne i Hercegovine na ovo? Dodik je rekao da on blokira izborni proces i da ne želi da uplati, da da nalog da se uplati novac na račun Centralne izborne komisije, što je zakonska obaveza. To je ustavna obaveza, jer čeka odluku suda i on očekuje sud Bosne i Hercegovine poništi odluku parlamenta Bosne i Hercegovine, predstavničkog doma u izboru članova Centralne izborne komisije. To je ruganje, to je ismijavanje, to je još jedna vrsta poruke ljudi koji se izdižu iznad institucija, iznad zakona, iznad sistema u kojem treba da živimo, i kaže da, ja sam gospodar koji neću da dozvolim da se uplati novac, da se održe izbore, jer zato što hoću da se smijene članovi Centralne izborne komisije, jer oni nisu po mojoj volji i to nisu ljudi koji će sutra meni pomoći, kako je to vjerovatno bilo prethodno nekoliko perioda, da ovladam izbornim procesom i da dirigujem ko će na izborima koliko glasova imati, i na taj način je javno priznao da se bavi o manipulacijama izbornim, jer vidim da ga najviše nervira to što u Centralnoj izbornoj komisiji ne sjede više ljudi koji su bili pod njegovom direktnom kontrolom, očigledno ako je takva histerična reakcija, jer za nas je svaki čovjek koji sjedi u instituciji obavezan da radi u skladu sa postojećim važećim. Da, on to i ne krije, on i kaže, ne kaže, moji su iz SNSD-a bili, ali vrlo jasno da misli na svoje članove, ali onda bude konkretan kada govori o ovom, pa kaže, aha, sada su članovi CIK-a, jedan iz PDP-a, jedan iz SDS-a. Članovi CIK-a su ljudi koji moraju odgovorno raditi svoj posao jednako prema svim političkim partijama, obezbijediti da imamo fer i poštene izbore. I zato ti ljudi nisu avanturisti da raspisuju izbore, a nemaju uslove, osnovne uslove da bi mogli da pokrenu sve procedure vezano za raspisivanje tih tendera koji su neophodni da bi se održali izbori. I zato su ljudi sačekali 15 dana da vide da li će konačno Savjet ministara obezbijediti ono što je najvažnije, a to je da ta financijska sredstva koja nisu velika, da se izbori mogu održati, da se mogu pokrenuti svi ti procesi. I što se tiče nas iz opozicije, mi smo potpuno spremni, relaksirani. Mi u ove izbore nećemo ići sa šatorima, oni više se i ne mogu raditi na način kako su to radili
te političke partije koje su pravili velike šatore, janjiće, prasiće, ogromne skupove sa velikim koncertima. Mi smo potpuno spremni i mislim da to nama i pomaže. Idemo sa direktnim kontaktom putem društvenih mreža. A je, da li vam je problem 15. novembar? Da li vam je termin 15. novembar sporan? Za nas je svaki termin prihvatljiv, onaj koji je u skladu sa zakonom. Mi smo spremni za 4. oktobar. Što se tiče nas, nije do nas kada će biti izbori. Centralna izborna komisija u skladu sa svojim nadležnostima, u skladu sa svojim zakonskim ovlaštenjima, treba da učine ono što je neophodno. Odgovara li odlaganje izbora vladajućim strukturama? Da. Ja mislim da oni, da njima odgovara, da oni, svako od njih kad kaže nama hoćemo izbore odmah, ja mislim da iza toga je neiskrenost, da oni u suštini najviše vole da se izbori prolongiraju što je moguće duže, svi iz vladajuće strukture koja trenutno kontroliše ovu zemlju i u Republici Srpskoj i u Federaciji i na nivou zajedničkih institucija, da u stvari oni se boje lokalnih izbora, posebno izbora u velikim sredinama gdje ne mogu da tako kontrolišu izborni proces kao što pokušavaju u sredinama, manjim sredinama gdje lakše vladaju sa brojem ljudi i na tom strahovladanju pokušavaju diktirati izbor za lokalne odbornike i za gradonačelnike i načelnike, i zato smo i potpuno rasterećeni, spremni, puni snage, puni elana da na ovim izborima pokažemo svoju pravu snagu. A vlast se najviše boji ne samo lokalnih izbora, nego onog šta ih čeka 2022. godine na onim velikim izborima koji će suštini... Doktor Mirsad Tadžikadić, predsjednik Platforme za progres, malo prije kaže u emisiji ovo moguće, i da li vi u to sumnjate da vladajuća struktura učini sve da i nakon 15. novembra opet odloži izbore i tako ih dovede u situaciju da kaže pa sačekajte, još godina i pol je ostala do opštih, već smo zakasnili sa lokalnim, hajmo zajedno opšte i lokalne. Ako nastavi sa blokiranjem obezbeđivanja finansijskih sredstava, jer oni imaju te mehanizme u svojim rukama, imaju parlamentarnu većinu, kontrolišu savjet ministara, kontrolišu predsjedništvo Bosne i Hercegovine, znači oni su vlast, vladajuća koalicija, to je vrlo jedna vješta vladajuća koalicija koja glumi da između sebe ima problema, oni se odlično slažu. Ako oni ne obezbijedi finansijska sredstva, to je moguće. Ja mislim da je vrlo teško to objasniti, da oni ne mogu i nemaju pravo, ne znam i kako će objasniti da se izbori prolongiraju za neki period kada je sve spremno. Sve spremno kada valjda do kraja maja treba obezbijediti i usvojiti budžet zajedničkih institucija, obezbijediti tih 4 miliona konvertibilnih maraka, da bi Centralna izborna komisija mogla da raspisuje sve one procedure vezano za određene nabavke, kako ono treba da bi se izbori proveli. Što se tiče nas, ja još jednom govorim, nema razloga za odlaganje izbora za neku tamo sljedeću godinu. Njih treba pod hitno završiti taj proces. Raspisani su, Centralna izborna komisija treba uplatiti taj novac i oni trebaju onda donijeti, to jest izaći sa dinamikom i sa tim rokovima kada se prijavljuju stranke, kada se uvjeravaju liste, kada je izborna šutnja, kada je i sve ono kako je već predviđeno zakonom. Za kraj, kratko, molim vas, afera respiratori u Sarajevu glavna, u Banja Luci ili garaža kliničkog centra 30 miliona glavna ili je nešto još gore? Ja mislim da će biti iza ove pandemije, da će ostati ne samo ove dvije, tri afere o kojima sad govorimo, nego da će biti još mnogo afera, da čitav taj period treba dobro pretresti. Radi se o dva mjeseca kada je bila suspendovana parlamentarna demokratija i kada su određene istražne strukture imale nenormalnu moć u svojim rukama zbog krizne situacije, i treba ispitati sve nabavke, pored respiratora, pokretne bolnice, turističke agencije koje su radili posao za zdravstvene institucije, garaža, i vjerovatno tu ima mnogo drugih afera. Napominjem da ću mi tražiti jednu detaljnu informaciju o svim nabavkama, interventnim nabavkama koje su se desile i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine u periodu od 15. marta pa do dana današnjeg, dokad je trajalo vanredno stanje, da vidimo koje su to firme, u kojim iznosima, u kojim periodima nabavljale određene stvari i po kojim cijenama prema fondovima zdravstvenog osiguranja i po nalozima raznoraznih štabova, da vidimo gdje je novac odlazio i ko je i da li je imao tu neku vrstu posebne privilegije da se bavi lovom u mutnom. Kao što smo vidjeli iz ovih nekoliko primjera da se tu radi o vrlo, vrlo mutnim i sumnjivim radnjama koje se ne bi dešavale da nije bilo neke vrste
podrške iz ključnih struktura vlasti u oba entiteta. Nalogodavci. Da. Iz vrha. Da. Ništa se ne može, ne mogu se toliki milioni fasirati i potrošiti bez da glavni ne znaju. Ili nalože. Sasvim logično. Hvala gospodine Barinoviću. Hvala vam. Hvala Branislav.